i turističku da vam prošta redili sastave u projekti gaze koji će nas nekako početi sa skloči super škod pogoda da prijevi ove sljedeći sa rezervnih sastav. Na kupi da je red igrače koje pavi 5 tipa, 6 Bea Uzeva, 8 Adnan Osmanović, 13 Adnan Bulić, 16 Kevin Drbić, 20 Marko Rastroka i 21 Asim Vrstović. A Fudbalski klub Radnik, rezervni sastav danas ima ovako. Igra tu je 27, Sade Božić, 9 Aleksandar Rastić, 10 Vladimir Bradović, 12 Milin Potiković, 18 Marko Depotović, 20 Miloš Bašić, 23 Jovan Lopeta. Poštovani posjetioci, molimo da imate na uči. Igra svoje 30, Luka Milović, 2, Srđan Pečović, 3, Pavica Radović, 3, Miloš Mimović, 8, Neni Nekić, 14, Miloš Zemljic, 17, Dejan Maksimović, 19, Mahaj Darić, 22, Veliko Đurić, 26, Ivan Šurek, 29, Radar Hakarović, kapitan ekipe, igra svoje 22, Thank you.
Thank you.
Luca!
Prima si dirà che poi per la sicurezza. Thank you.
Mal de promena. Thank you.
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 treća igra, treći nešto vodi igra igra, to je igra koji je 15, pa igra, a u igra je ušao broj 20, pa niko razvrta. Thank you.
jedan, da je tako živ.